أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الذي خلقكم من تراب ثم من نطفة ثم من علقة ثم يخرجكم طفلا ثم يخرجكم طفلا ثم لتبلغوا أشدكم ثم لتكونوا شيوخا ومنكم من يتوفى من قبل ولتبلغوا أجلا مسمى ولعلكم تعقلون. هو الذي يحيي ويميت فإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. ألم تر إلى الذين يجادلون في آيات الله أنى يصرفون. الذين كذبوا بالكتاب وبما أرسلنا به رسلنا فسوف يعلمون. إذ الأغلال في أعناقهم والسلاسل يسحبون في الحميم ثم في النار يسجرون. ثم قيل لهم أين ما كنتم تشركون من دون الله قالوا ضلوا عنا بل لم نكن ندعو من قبل شيئا كذلك يضل الله الكافرين. صدق الله العظيم. الفاتحة. Bismillahirrahmanirrahim. Uvaženi predsjedniče Mešihata i glavni muftija dr. Mevlut Efendija Dudiću, poštovani muftije, predsjedniče sabora, poštovani direktori i rukovodioci ustanova Islamske zajednice, poštovani članovi Mešihata i sabora Islamske zajednice, poštovani profesori, muderisi naših odgojno-obrazovnih ustanova, uvaženi glavni imami i svi imami, poštovana braćo, cijenjeni džematlije, braćo i sestre prisutni, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Hvala vam što vašim večerašnjim dolaskom potvrđujete da ova zajednica ima snagu i snage da nastavi onim putem na kojim je krenula krajem mjeseca oktobra 1993. a potom također potvrdila svoju odlučnost u martu 2007. a onda svoju snagu prvi put provjerila, odnosno dokazala početkom oktobra 2007. godine. Godina po godina, evo nas opet na početku još jednog oktobra, sada već 2023. godine, zapravo punih 16 godina od momenta agresije, brutalnog napada na islamsku zajednicu, zapravo pokušaja puča, preuzimanja
rukovodećih funkcija, zapravo otimanja zajednice. Utorak je bio, kao i danas, 2. oktobar 2007. godine, dan kada smo ulazili u posljednju trećinu mjeseca Ramazana. Negdje oko 10 sati ujutru uznemirio me poziv jednog od naših kolega, mladih imama, koji je kazao da se nešto čudno dešava. Zapravo, da pojedini ljudi pričaju o nekakvom nezadovoljstvu, zavjeri, planu da se nešto dogodi u islamskoj zajednici. Kao i svaki zabrinut, a sa druge strane odgovoran čovjek, u tom momentu rukovodilac vjersko-prosvjetne službe mešihata islamske zajednice u Srbiji, a ujedno i muftija novosadsko-beogradski, pokušao sam stupiti u kontakt sa rahmetlim muftijom Muamer efendijom Zukorlićem, koji je bio u Maroku, nisam uspio. Pokušao sam stupiti u kontakt sa dr. Mevlut efendijom Dudićem, koji je bio negdje u zijaret našim džematima u Njemačkoj ili Luksemburgu, nisam uspio. Pozvao sam Hajra efendiju i njega dobio. I nakon toga, nakon dolaska, uslijedilo je pozivanje ostalih naših kolega, rukovodilaca, glavnih imama, zapravo pouzdanih ljudi ovdje u Pazaru, Sandžaku i šire, kod kojih smo mogli provjeriti istinitost habera kojeg smo polovičnog dobili. Taj dan, utorak, 2. oktobar 2007. je meni jedan od najdužih i najtežih dana koji se prosto nije završio ni do danas. Pozivali smo redom, jednog po jednog, a znali smo kako se ko ponaša u organima islamske zajednice, šta ko hoće, šta ko misli, jer su mnogi od njih neskriveno te svoje želje i izražavali. I onda negdje prije iftara i definitivno dobili jasan argument da se priprema otimanje zajednice. Tu večer je bila planirana posjeta Sjeničkom mežlisu kod Ramiz efendije na iftaru. Poslije toga posjeta džematima na teritoriji mežlisa Sjenica. Do nekih ponoćnih sati. U povratku, negdje oko ponoći ili malo iza, dobili smo informaciju da se prema Novom Pazaru kreću kolone iz pravca Sjenice, druge strane iz pravca Pešteri, što je nama bio dovoljan argument da će se te noći nešto teško desiti. Naravno da nismo čekali, stupili smo u kontakt prije toga sa rahmetli muftijom, sa muftijom Dudićem, koji su nam rekli da će zajednica opstati ukoliko vjernici budu spremni da je brane. Na poziv da se okupimo ispred platoa, pozvao sam Nedžada Šaćirovića. Dok sam se spremio do kuće i vratio, na platovu je bilo već nekoliko osoba. Među kojima neki koji su danas živi, ali i neki koji su u međuvremenu preselili. I naravno, uslijedio je ispit da li je ova zajednica sa tada ljudima koji su na njenom čelu, da li ulema, da li ovaj narod i vjernici Sandžaka i čitave države su spremni i sposobni da brane i odbrane ono jedno, jedino, vrijedno što im je ostalo, a to je islamska zajednica. I ovog trenutka, poštovana braćo i sestre,
Sjećamo se desetina hiljada naših građana, Bošnjaka, Sandžaka, Muslimana, Albanaca, Preševske doline, braće Roma, Aškalija, Egipćana, Goranaca, Torbeša i drugih nacija na prostoru Beogradsko-Novosadskog muftijstva, koji su rame uz rame, jedan sa drugim, predvođeni ulemom, stali u odbranu i uspjeli odbraniti islamsku zajednicu, a na čelu svih nas rahmetli muftija Muamer efendija Zukorlić. Prije nego što pozovem naše večerašnje izlagače, a oni su ljudi koji su na terenu nosili, kazao bih, veliko breme da se obrate i izraze, zapravo prenesu svoje utiske. Ramiz efendija Hamidović kao glavni imam Mežlisa Islamske zajednice Sjenica, Aref efendija Durakovića kao tada već imenovanog glavnog imama Mežlisa Prijepolje i Fahrudin efendija Ćosovića, nakon toga i predsjednika Mešihata, muftija dr. Mevlut efendija Dudića. Pozvaću vas da se prije početka svi skupa učenjem Fatihe sjetimo svih onih koji su dali doprinos da se ova zajednica brani, odbrani, sačuva i danas izgleda ovako kako izgleda, a na čelu svih njih rahmetli muftija Muamer efendija Zukorlić. Lillahi ta'ala al-Fatiha. Kao što rekao, sve je počelo u noći 2. na 3. oktobar, srijeda, već su došli dopisi, ultimatumi za podnošenje ostavke predsjednika Mešihata i preuzimanje, odnosno priznavanje onoga što se desilo u noći u kafani hotela Taj. Četvrtak, dan kada se rahmetli muftija vratio iz Maroka, a i muftija Dudić iz Evrope, odnosno dijaspore, i kada smo nastojali da sa onim resursima i kapacitetima i mentalnim i fizičkim zdrave glave i hladne glave razmišljamo i donosimo odluke u interesu zajednice. Na terenu su se stvari počele dešavati već narednog petka, i to od džume namaza u Prijepolju, gdje je trebalo da se izvrši ustoličenje ili zvanično postavljenje takozvanog para rejsa. Međutim, uz Božiju pomoć to se nije desilo, gdje je donijeta odluka da se smijeni do tadašnje rukovodstvo i imenuje povjereništvo na čelu sa našim uglednim biznismenom Jusom Muškićem i glavnim imamom Arefom Durakovićem, ali istog dana i na džumi u Tutinu, koju je predvodio muftija dr. Mevlut efendija Dudić, gdje su bile i postojale veoma teške provokacije. I zato ću prvoga pozvati da se obrati glavnog imama Mežlisa Islamske zajednice Prijepolje, Arefa Durakovića. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين زاهل припада узвишеном господару Аллаху джелле шануху салават и салам на посланик Божјег посланика и Аллаху джелле шануху милјеника и одабраника Мухамеда саллаллаху алейхи ве селлем а његову часну породицу асхабе све оне који буду следили пут добра до судњег дана амин ја рахмир рахимин. Uvaženi predsjedniče Mešihata, muftija dr. Mevlut efendija Duriću, poštovani prisutni, draga braće i cijenjene sestre, Esselamu alaikum rahmatullahi wa barakatuh. Pripala mi je čast i odgovornost da vam se ispred Medžlisa Islamske zajednice Prijepolje obratim i da neko ko je bio direktni sudionik svih dešavanja na terenu kažem kroz što su prolazili ulema i muslimani u Prijepolju od 2007. godine. Jako mi je drago što
mogu danas biti aktorom ovog događaja kome islamska zajednica pokazuje snagu, svijest i odlučnost da i nakon 16 godina agresije na njenu autonomnost pokaže da nije izgubila svježinu adekvatnog odgovora na sve izazove koje stoje pred njom. Neki događaji izbivanja na jednom prostoru moraju se sagledati u historijskom kontekstu i sa određenog vremenskog rastojanja da bi svima u potpunosti bili jasni i očigledni. Takav je i slučaj sa neuspjelim pučem koji je prije 16 godina pokušan u islamskoj zajednici. Svaki dan u životu nosi sa sobom obilje događaja i svaki od njih ostavlja određeni dojam i određene osjećanje u zavisnosti od toga koliko su utjecali na naš životni tok. Većina tih događaja biva zaboravljena jer se doimaju beznačajnim prolaznim. Međutim, postoje događaji koji se nikada ne mogu zaboraviti. To su događaji koji iz temelja mijenjaju život ne samo na pojedinačno individualnoj ravni, već u životu, zajednici, društvu i državi. Jedan od takvih neželjenih događaja koji će ostati u sjećanju najviše ove generacije muslimana jeste pokušaj puča u islamskoj zajednici 2007. godine, kada je jedna skupina nečasnih ljudi u islamskoj zajednici potpomognuta tadašnjim rukovodstvom Republike Srbije i premijerom Vojsa dr. Koštunicom i Sulejmanom Ugljaninom usudila da uči ono što dotad niko nije učinio, a to je da napravi dualizam u islamskoj zajednici i tako razbije jedinstvo islamske zajednice. Kako stoji u jednoj predaji, znanje i događaj koji se desi u mladosti su kao urezani u kamen, nikada se ne zaboravljaju. I taj 4. oktobar 2007. godine ulema i muslimani Prijepolja nikada neće zaboraviti. Svima je jasno da je ovo pripremano mnogo ranije. Možemo slobodno reći od osnivanja Mešijata 93. godine. Slično je pokušano 98. i 99. preko Nadira Dacića, glavnog imama u Prijepolju, a kulminacija je bila 2007. godine. Pošto plan nije uspio za uzimanjem upravne zgrade Mešihata i drugih ustanova, onda se krenula na rezervni plan, a to je da se oskrnavi i otme ono što se može oskrnaviti i oteti. Tako su petokolonaši predvođeni parareisom, potpomognuti policijskim snagama i pristalicama Sulejmana Ugljanina u Mahmud Begovoj džami u centru počeli sa otimanjem imovine islamske zajednice, a to se kasnije prenijelo na Sjenicu, Tutin i druge gradove. Podmetanje oružja, guranje i psovanje u džamiji, hapšenje imama, vjernika i legalnih predstavnika islamske zajednice, ružna je slika koji je tih dana otišla iz Prijepolja. Nakon ovog nemilog događaja nastavlja se pravno nasilje od strane policije i suda u Prijepolju, a sve je popraćeno neviđenom medijskom hajkom na rukovodstvo islamske zajednice. Tih dana policija je bila udarna pjesnica režima protiv imama, vjernika muslimana koji su branili svoju islamsku zajednicu. Pritisci od strane policije i pristalice Sulejmana Ugljanina bivaju sve češći prema imamima koji su ostali dosljedni očuvanju jedinstva islamske zajednice i njenog dostojanstva i slobode. S druge strane, imami sve čvršći i dosljedniji u odbrani islamske zajednice. Tako se imama Prijepoljskog medžlisa prijetilo oružjem u džamiji, fizičkim nasrtajima i napadima, nanošenjem tjelesnih povreda, otkaza, posla i slično. Danas, kada se prisjećamo ovih trenutaka iz bliske nam prošlosti, onda imamo pravo biti ponosni na sebe, na svoj narod koji se održao ispred agresije tada moćnog pakta politike, sudstva i medija. Saslušavanje u policiji i sudu su bila svakodnevnica. Odbijanje državinske tužbe na samom početku agresije od strane Prijepoljskog suda bio je još jedan pokazatelj duboke umešanosti tadašnjeg vrha države u razbijanju jedinstva islamske zajednice. Mogao bih ovih i sličnih događaja nabrajati mnogo, ali ovom prilikom spomenut ću samo još jedan koji predstavlja presedan i nudi najjasniju i najbolju sliku brutalnosti agresije kroz što su prolazili imami i muslimani Prijepolja. Naime, 6. jula 2008. godine
uhapšeni su svi imami i muslimani koji se zadesili u prostorijama medžlisa u Prijepolju i njihov punomoćnik i branilac advokat Sabahudin Hajdarević, a prostorije medžlisa policija je predala paravjerskoj tvorevini. Svima nama je poznato da je to jedini događaj u historiji pravosuđa kada je policija lišila slobode advokata, punomoćnika prema kome su čak upotrijebili i fizičku silu i prijetnju oružjem. Ova činjenica jasno pokazuje koliko je bilo u interesu tadašnje vlasti da u Prijepolju slomi otpor imama i muslimana koji su branili jedinstvo islamske zajednice i koliko je na njih vršen pritisak. Sa ove vremenske distance postalo je svima jasno u Prijepolju ko se iskreno bori za interese Bošnjaka, muslimana u Srbiji, a ko je tu da bude kamen oko vrata i da koči i usporava razvoj i napredak radi ličnih interesa. Medžlis Prijepolje za ovaj protekli period rada u teškim uslovima uspio da izađe kao pobjednik. Proširili smo kapacitete svog djelovanja, učvrstili svoj korijen u narodu koji predstavlja najjaču snagu i najstabilniji stup opstanka. Sagradili još džamija, gradi se velelepni islamski centar, otvorili vakufsku kuhinju za ishranu siromašnih u Prijepolju, Priboju, Novoj Varoši, Brodarevu. Svake godine imamo po nekoliko učenika koji upisuju Gazinu medresu i Fakultet za islamske studije. Prikupljanje zekijata i sadakatul fitra je uspješnije nego prije puča. Akcija prikupljanja kurbana je sve veća i uspješnija, tako da je ona garant ishrane učenika, studenata i svi onih koji veliko broju primaju donacije strane Centra za humanitarni rad Hajrat koji dijeli pri islamskoj zajednici. Kao kruna pobjede ove godine međuislamske zajednice Prijepolje je bogatiji za jednog hafiza, prvog nakon Drugog svjetskog rata, a prije toga smo dobili magistra islamskih nauka. Otvorena je škola Kur'ana časnog koja će biti garant očuvanja Allahove knjige na ovim prostorima. Narod i džematlije muslimani svo vrijeme su bili uz islamsku zajednicu i istu prepoznaju kao jedini stožer oko koje se okuplja i kome mogu da vjeruju. Neka je mubarek pobjeda svim muslimanima i njihovoj islamskoj zajednici. Selam. Zahvaljujem našem glavnom imamu. Zahvaljujem uvaženom glavnom imamu Aref Efendi koji nas je posjetio na događaje iz Prijepolja, koji su tu našu mladu ekipu natjerali da malte ne preko noći sazrenu i budu kao svi drugi odrasli, zreli ljudi. Ja bih samo dodao da među svim imamima Prijepoljskog medžlisa koji su bili tada ili tog dana, tog petka, nakon džume uhapšeni, to jest privedeni, su bili i dvojica članova delegacije Mešihata, muftija Nedžad Efendija Hasanović i Hajrudin Balić, kao i četvorica pratilaca koji su također bili u mom prisustvu, a naravno ja sam ostavljen da bi me prisutna masa linčovala, što se, hvala Bogu, nije desilo. Događaj iz Prijepolja, u sve ono što je pratilo, a to je medijsko izvještavanje, zapravo likovanje, a potom i aktivnosti partijskih funkcionera na terenu partije Ugljanina, aktivnosti policijskih struktura koje su silom davale podršku svima onima koji su učesnici puča, sa druge strane silom tjerali sve one koji se protive tome da odustanu od podrške islamskoj zajednici, kao i podrška tajkunsko-kriminalnih krugova bliskih vlastima tadašnjeg režima, ali i lokalni. Pratili su događaji i na prostoru Medžlisa islamske zajednice Sjenica, koji su na neki način kulminirali odmah dan iza, u subotu, tokom jacije namaza u džamiji Sultan Valide, odnosno glavnoj džamiji, gdje sam također sa delegacijom Mešihata
bio prisutan u namjeri da obavimo teraviju namaz, a u tom trenutku se isto tako pojavila masa ljudi sa ulice, predvođenih takozvanim pararejsom i džilkošima partijskim, koji su nas u tome pokušali spriječiti, naravno nisu uspjeli, sve dok policija nije svojom silom omogućila ustoličenje pomenute grupe hajdučke predvođene pararejsom. Čovjek koji je u tom trenutku obnašao dužnost glavnog imama Mežlisa Islamske zajednice Sjenica bio je Ramiz Efendija Hamidović, sudionik svega onoga što se dešavalo u džamiji, osjetio brutalnost policijske sile, ali i pendreka, kao što je tu brutalnost osjetilo desetine naših džematlija koji su stali u znak protivljenja silom, nasilnom nametanju predvodnika muslimanima. I do tada neviđena slika da policija čupa ljude iz džamije, cijepa njihova odijela i pendreči sve one koji se suprotstavljaju toj ideji, zapravo pružaju podršku islamskoj zajednici. O svemu tome će nastaviti Ramiz Efendija Hamidović. Bismillahirrahmanirrahim. Poštovani prisutni, braćo i sestre, assalamu alaikum. Ja ovoga puta neću nikoga posebno izdvajati da poselamim od ovdje prisutnih, jer smo svi stajali svo vrijeme i prije i tada i sada u jedan saf i borili se za ono za što smo mislili, mislimo i uvijek ćemo misliti da se treba boriti. Htio bih posebno da poselam im, s obzirom da je sedma sila ovdje, beleži ovo, one koji nisu ovdje, one koji nikad nisu preskočili džamijski prag, one koji nisu odavali sliku da su vjernici, ali vjerovali ili ne, dolazili su meni i govorili: Efendija, mi smo sa tobom, život dajemo da očuvamo islamsku zajednicu. Njima posebno hvala zbog toga što imaju imana u srcu i što su nacionalno osviješćeni i što su znali da poredaju red stvari. Htio sam da zamolim da Allah Dželšanu mu podari dženet, mislio sam proučimo dovolj, ali Rešad Efendija to učinio, za sve one Bošnjake koji su se borili od Murata Gradaščevića, njegovog brata Ilhamije, i ostali redom, jer su i oni doživljavali ono što smo mi doživjeli. Ja se neću mnogo zadržavati baš na Sjenicu, jer ponovit ću samo jednu rečenicu mog uvaženog kolege koji je znao to da kaže: Sjenica je bila epicentar svih događanja i zaista jeste. Gledam vas ovako sve, malo prije gledam, stvarno lijepo izgledate, ko dijamanti, ko biseri, merdžani, svi. I hvala im što izmisliše tu 2007. godinu, pa vi izgledate sad ko dijamanti. Dijamant nije isti iz prirode uzet i obrušen. Vi ste obrušeni dobro i sjajite na sve strane.
Ja sam dijete sa sela, seljačko dijete. I terali su me kao malog da čuvam stoku. Pa meni to dosadilo, pa čini mi se da je lakše negdje tamo nešto drugo. Pa ovi što znaju, znaju dosta. Ono kad je vršidba, meni čini lakše, ali ja mnogo više imam posla. Ali mi je najteže bilo kad čitav dan trčim, vrtim i kaže, sjedi još. Šta sad noć hoće? Kad čekamo da duvne, da puhne vjetar, da ovijemo žito. Ovi koji ne znaju šta je vijanje, to je odvajanje pljeve od čistog žita. A pljeva je ona nus, kažu da svinja sve živo jede, jedino pljevu neće. E zamislite da su noćas pljeva s vama ovdje. Ko bi trpio? Allaha mi dragog, oni se gore osjećaju, ja znam, pratim to kod sebe nego pljeva koju svinja neće. Halali, to je mnogo emotivno, jer sam ja zaista, pokušat ću samo jednu retrospektivu da ti borbi kod nas, Bošnjaka. Vi znate kako je Islam došao na našim prostorima. Da je Bosna srednjovekovna bila ogromno prostrana sve do Lipljana. I da su Bošnjaci narod koji su najbolje prihvatili Islam. Najbolje. Da su Bošnjaci narod koji su najbolje prihvatili tursku carevinu ovdje. Donijeli im Islam. I da su Bošnjaci bili odani vjernici Allahu i njihovim vođama. I da su to vođe vidjeli, često su ih ostavljali. Da se sami organizuju, oni su to branili. Branili su, eto, pomenuli smo neke vođe. Da pomenem samo Ibrahim Efendiju Maglajlića koji je poveo vojsku Bošnjaka sa 16,5 godina, koji je kasnije bio rej posle Čauševića, da se odupre i pobedio neprijatelja. Allaha mi dragog, Turska je prodala Bosnu nepune 4 tone zlata, ma tu istoričara reći mi, Austro-Ugarskoj, pa su i rekli, čeka, ne možete vi to da prodate, ima tamo vakuf, ima i tamo, sve vam je ovo. Svakako su morali se povuku i tako. I Austro-Ugarska kasnije kad se vraća, kaže, vraćam u ovom divnom narodu, vraćam džamije, vakufe, vraćam ih da uživaju u tome. Vi znate sve redom kako se to dešavalo i sve redom što je bilo kad je Husein kapetan Gradašević krenuo da se oslobodi toga. I znate, stvaranje kraljevine i tako dalje, Bosne nigdje nije bilo. Znate kome se oduzimo jezik, kome se oduzimala imovina. Moj pradjed, njemu su uzeli u jednom mahu 360 hektara, dobro, to je bilo neko zemlje i umro je od toga. Mislim, od žala zatim, umro je od eđela. I sve redom. Svi imate tih primjera, morate malo to čačkati, tražiti i ne ilaziti o tom. Bošnjaci su i tada, u tom periodu, znali da se održe. U Kraljevini Jugoslaviji rahmetli Rejs Čaušević dolazi da se dogovori oko nečega kod ministra, jer je tada vjera bila pod ingerencijom ministarstva pravde i on mu kaže tako i tako, bit će tako, bit će tako. Čaušević onako odvažan skine Ahmedio, kaže, hoćeš ti biti rejs ili ja? Kaže, ili ćeš ovako radit ili nećeš biti rejs? Kaže, ja rejs biti neću, a neću ni tako radit. On ga ponovo poziva i kaže, ja idem u penziju, otiću u penziju, a on ga poziva, ili ćete otjerati penziju, on kaže, ja idem u penziju, a to neću.
ili ćeš ovako raditi ili nećeš imati penzije. Sada ukazom ministra išlo u penziju. I zaista napušta. I sve redom, znate sve kako se dešavalo. Mi smo narod, kažem, koji smo oduzimali jezik, oduzimali državu, oduzimali naciju, oduzimali svaku pripadnost. Posle drugog svjetskog rata ni puni 200 džamije, ja sam već govorio čini iz prošle godine, možda baš s ovog mjesta. Ni puni 200 džamije u Bosni nije bilo. Sve institucije, svi vakufi oduzeti, svi imami koji su nešto značili, povučeni su u službe ovdje, ondje. Znate ko je održao islam? Priučeni imami i dobre porodice, dobre majke. Jedan čovjek u selu je držao islam. Bošnjaci su držali svo vrijeme svoju zajednicu. Održavali je. Bošnjaci su pravili džamije, ja mislim da je jedini narod koji je sve sebi pravio. I tih nekih godina zabranili su im i dobrovoljne priloge da daju. Morali su da traže od nekog. To neko zna od ovih starijih kolega moji. Kako je to sve bilo? Moj rahmeti ded je ležao dva mjeseca u zatvoru zbog toga što je organizovao teraviju u kući. Jer moj mekte bio srušen. Moj rahmeti otec je pozvan na odgovornost zbog toga što je govorio da treba da se plaća članarina za islamsku zajednicu kada je 60. godina i zbog toga što treba da se daje sadakatul fitr na jedno mjesto. I sve tako redom, sve tako, to su bili Bošnjaci. Bošnjaci su se tako održali i zbog toga su sve turbulencije na Balkanu bile zbog Bosne i Bošnjaka. Nije SFRJ propala zbog komunizma, propala je zbog Bosne i zbog Bošnjaka. Komunizam je ostao da živi, sve republike su ostale čitave, jedino Bosne nema. Bošnjaci, bit će ako vode inšala, Bošnjaci znaju kako se treba postaviti i kako se treba boriti i braniti. Kažem, neko mi prije šta je za Sjenicom, Bošnjaci, i u Sjenicu Bošnjaci. Jer zaista, braćo moja, valja sve ovo znati. Nama je, Bošnjacima, muslimanima, islamska zajednica bila sve. I akademija, i država, i zajednica vjerska, i sve. I to je najviše smetalo. Islamska zajednica Bošnjaka je bila najorganizovanija zajednica u Evropi. Islamska zajednica Bošnjaka se prostirala na čitav stari kontinent gdje je bilo Bošnjaka, trebalo je to razvaliti. To je, mnogo ranije su bili pokušaji kad su pravljeni ulema medlisi, jedan za jedan istočni dio te Jugoslavije, drugi za neki zapadni dio, pa im zabranjeno bilo da korespondiraju, da komuniciraju, pa jedni se drže Skoplja, drugi se drže Sarajeva, Rejs ulema nema ingerencije nad muftijom beogradskim, tadašnjim, odnosno sjedištem ono iz Niša i ne znam šta ti, kako su sve organizovali, ali na kraju, braćo moja, pobjedilo je srce vezano za vjeru i za islam. Niko njima srce ne nosio. Mislili su ono što su im obećavali ovi ili oni, zaboravili su na jednu, čini mi se, istočnjačku, kaže, kada konji protutne i prašina se slegne, vidjet će se ko je na konja, a ko pod konja. Neka vam ovo bude nauk, braćo moje, malo samo ta retrospektiva i držite se
moji lijepi dijamanti ovoga puta, kako da inša Allah, pobjeda je garantovana. Selamu alejkum. Ramiz Efendi koji nas je ovako detaljno vratio u prošlost, istina malo manje u nama bližu, a otjerao nas je malo dalje, ali sve je to sastavni dio našeg života, istorije. I u momentu kada je kazao da su islamsku zajednicu branili ljudi koji nisu aktivni vjernici uz ulemu koja je sve njih predvodila i odlučno stala, ja bih potvrdio i kazao da među prvima koji su došli na plato Mešihata tog dana, utorak večer, odnosno već srijeda, poslije pola noći, je bio jedan naš brat kog nikad ranije u džamiju vidio nisam i koji je kazao, a inače živio je i radio u dijaspori, evo ja sam ovdje i spreman sam da svoj život dam kad sam ovdje. A kad nisam ovdje, imam dva sina, blizanca, i ne žalim jednog od njih da za ovu zajednicu dam. Naravno, čuli smo od Ramiz Efendije, a i ranije od Tešrif Efendije, da je Sjenica bila epicentar. Međutim, ipak bih kazao da je Sjenica bila blizu epicentra, a da je ipak epicentar bio u Tutinu. Iz razloga što je to sjeme, odnosno otrov, posijano i uzgajano u Tutinu, a onda kad je stasalo, izvezeno i Sjenici, i Pazaru, i Novoj Varoši, i Prijekolju, i Priboju, i Brodarevu, i Beogradu, Novom Sadu, sve dokle je ova naša zajednica dopirala. Kao što rekao smo, sve je aktivno krenulo tokom džume, odnosno na početku svih dešavanja, a onda nastavljeno odmah sutra u subotu pokušajem nasilnog dovođenja tog takozvanog para rejsa, a Boga mi poslije toga i mnogim drugim aktivnostima nasilje, na kraju i upotrebom fizičke sile, ali ne samo to, već i oružja. Nekoliko ljudi je epilog kao ranjeno, što kamenjem, što rukama, što raznim drugim oruđima, a među njima i tadašnji vozač rahmetli muftije, koji je brutalno, javno, ispred mase, ispred policije, upucan, ali uz Božiju pomoć preživio. O svemu tome i onom što se dešavalo kasnije, tokom 2008. i dalje, a posebno martu, početkom marta, govorit će nam Fahrudin Efendija Ćosović. Fahrudin Efendija Vojković. Bismillahirrahmanirrahim. Uvaženi glavni muftija, uvaženi muftije, muderizi, profesori, uvažena ulemo, uvaženi rukovodioci ustanova pri Mešihatu, draga braćo, poštovane majke i sestre, evo i ja da kažem nekoliko riječi, mada kada slušam o onome što, kroz zašto smo svi zajednički prošli, kako god, ali svi zajednički, opet ne može ni danas, poslije ovoliko godina, da me ostavi, tako da kažem, ravnodušnim i da to nekako pričam kao da se ne znam gdje to događalo. Eto, sticajem okolnosti, bio sam
tada tu na čelu islamske zajednice u Tutinu, što reče Rešad Efendija, to je ta kuhinja odakle je, gde se je kuhalo sve to, i to smo posle, kada smo 19. bombirali, da kažemo, tu prostoriju gde se sve to događalo, a 19. decembra, i ona je bila sve do 10. februara, dakle, zapečaćena, tada smo komisijski otvorili i imali smo šta da nađemo i u kompjuteru i ostalim, dakle, tim spisama nekakvim o onome šta su oni kanili i planirali, a mnogo više su od onoga što smo našli u pisanom ili već kako tom elektronskom, dakle, smislu da je ovaj. Početak je bio najteži. Početak je bio i među nama, imamima, nešto što je, kako se kome trebalo, tako se i pričalo, odnosno kako su oni smatrali, i nisu istu priču pričali svakome. I na taj način su uspjeli da mnoge i prevare. Ja sećam, za mene je početak taj kada me Rešad Efendija zvao dan uoči, dakle, tog što su oni planirali, a ja znajući onoga koji se tada, dakle, koji je prihvatio da bude na čelu nečasne te organizacije, znam njegovo razmišljanje, da znam da je to trebao da bude 5. oktobar, da ima simbolika neka, tamo 5. i ovamo 5. Ali obzirom da se je došlo do te informacija koje su bile pouzdane i gde se je tačno znalo da se nešto sprema, i Rešad Efendija me je pozvao u utorak, dakle, dan prije, odnosno, eto, ovaj, te noći, utorak na srijedu, se ovaj to u Tađu odigravalo posle, i pitao me šta je sa tom dotičnom osobom, da je ime ne pominjem sad ovdje. Rekao sam, nema ga jedno 2-3 dana. I znam, rekao, da nešto sa hi kuha, jer to takav mu je adet bio, da ga, kad ga nema, da nešto će imati za toga. Nisam ni slutio ni blizu toga da će se odvažiti na iole nešto slično ovome, a kamoli ovo ovako. I eto, to kada se je dogodilo, Rešad Efendija pomenu da je našega muftiju, dakle, pripalo da bude kod nas, da je imalo reagovanje u petak na džumi, ne u onoj mjeri i u onom smislu kako je imalo u Prijepolju, ali zasigurno valjalo je kroz sve to i sa tim proć. I ja mu bareklišem muftiji na dostojanstvu koje je pokazao, i, dakle, stamenosti u tim trenucima, jer u tom metežu koji se je napravio, valjalo je održat se. Ali eto, hvala Bogu, poslije je toga išla subota u Sjenici, a nedelja je trebala da bude u Tutinu. I zamislite vi te fitne koju su oni napravili, da su za neke koji su znali da, ono, eto, imaju poštovanja prema meni, prema nekom s kima sam ja blizak, i kaže, oni dolaze da zaštite mene, jer navodno ovi iz Pazara treba da smijene mene, a oni ne daju ko biva mene. A napunila se džamija, mi smo tada klanjali, tako je to bilo, dok nismo korekciju posle napravili na osnovu, dakle, u zadnjih 15-20 minuta prije jacije smo klanjali akšam radi džemata, i onda poslije to vrijeme, odnosno pola sata, a to vrijeme bi poslije u potpuni dersom. Vidio sam u džamiji mnogo likova koji nisu u džematijama tim stalnim, redovnim. Djeca su, vjerujte, sama izlazila. Niko nije im riječ rekao, jedna kamena atmosfera, i većina njih se okretala prema vratima da gleda ta Mesija izgleda trebao da izbije na vrata. Ali imali smo u toku dana jedan razgovor džematskog odbora i sa mnom, kada su mi oni predočili da, kaže, mi kao džematski odbor smo imali sastanak bez mene, normalno,
i donijeli su odluku da niko sa strane kod nas ne treba u Tutinu tu da dolazi. Mi imamo svoju ulemu, mi da to, dok ovo ne prođe, pa ćemo posle. Sam pitao, pa dobro, baš lijepo, samo ne znam koga smatrate to sa strane, jer to muftija, Muamer efendija sa strane, pa kaže, vala jeste. A biva ovaj tu, on, e pa on je tu, kaže. E onda sam, dobro, to nije za priču, rekao kako sam rekao, i oni su znali da to što sam rekao je sahih, tako i da ne može da bude drugačije, sem da me nema. Allah zna najbolje šta je i kako je, uglavno, imalo je koliko u džamiju ljudi i skoro toliko pred džamiju. Ljudi koji apsolutno nemaju, što reče Ramiz efendija, veze sa džamijom, ali eto, hvala Allahu, imao sam i ja neku tu svoju, te neke koje sam znao i poznavao, gdje sam, pored toga što sam tu noć i pored svega toga, melud imao, i to baš kod nekih koji su se u toj takvoj situaciji postavili na drugoj strani, mi se organizovat, a to malo vakta je bilo, ali Allah je pomogao. I prošlo se bez musibe, da kažu poslije da se on vrtio tu s kolima taj, ali izgleda da nije imao toga, te snage da se pomoli na vrata. I hvala Allahu da nije imao, jer, ali hvala Allahu. I sad, Ramazan je, bismo u zgradi istoj, u drugim jedne prostorije, oni drže, uzimaju vitrove tamo, imaju ekipu koja sreće ljude i koja ih vodi tamo, poslije smo se i mi, malo smo i mi počeli i mi da vodimo. I tako je to funkcionisalo i tako je to išlo i imali smo niz stvari, ali je taj početak bio. Postaje se, mnoge stvari su se prilično iskristalisale, mi u Tutinu smo imali recimo taj 19. decembar, kada su najavili dan nakon ovoga ovdje, što je bilo dočeka na trgu, da treba gore da ga i tu je imali su kordoni, policija, i zamislite da taj komandir policije, Pantić, koji je skoro bio uhapšen dole sada na Kosovu, koji je bio tada u Tutinu, i da je on koordinirao, vodio razgovor između te ekipe tamo i kod mene ovamo dolazio, nisam imao gdje, nego sam ga primio u Gasulhani, dole je bilo ispod tu smo ti muhabet vodili, i kad je vidio da ne može, da je situacija takva, ja malo nešto nisam od tih koji to nešto možda bi ponekad mogo i da taktiziram i tako, nije to baš, ali ja sam rekao, nek skine Ahmediju, nek stane u saf, to je, hvala Boži, rob svi, ali sa Ahmedijom, tako mi Boga, on ovdje ne može. Nisam rekao ni džema, nisam rekao možda je malo to, ali to je tako. I na kraju on kaže ovako, pa znate šta, on će da dođe samo svoje stvari da pokupi, rekao, on je mnogo više uzeo nego što je ostavio. Nema potrebe, nema šta da kupi, pa neće, on kaže, samo malo da klanja. E, Boga mi rekao, ne može ni malo. Znači, to je takav. I to je to bilo, i imali smo poslije hidžretsku novu godinu, jedan skup u onom ambijentu i onim uslovima koji su bili dostojanstvenima, koji i taj, sve kada govorim, taj skup mi je posebno, isto je tako i u Sjenici imao isti dan sa ih Indije, kako je, ili sa podne, kako je već bilo tamo, kod nas je bilo u večernjem terminu, gdje je bilo minus 12 stepeni, ali odaziv ljudi je bio i atmosfera kod nas i raspoloženje je bilo tako kao nikada. Poslije smo imali temere, medrese, i to je ono što, eto, zahvaljujući onom kamermanu koji je uspio da snimi te detalje neke od svega toga što se je događalo, i uspio da sačuva sve to, i to je ostalo kao jedan dokument. Imali smo poslije niz stvari koje smo, hvala Allahu, zajednički radili, imali smo sa kim da radimo, reći ću i ovo da za svo vrijeme ovih u početnoj fazi smo imali svakodnevno okupljanje sa našim uvaženim Allah rahmetene muftijom Muamer efendijom na jednom savjetovanju, na planiranju šta se valja raditi, odnosno iznošenju onoga šta je urađeno i šta valja raditi u dalje.
I eto, ja ću kazati još i ovo. Potrebno je prije svega da čovjek sahi vjeruje u ono što radi. Znači, da tu nema kompromisa, nema matematike, to je to. I da sahi bude u tome, da ne bude ovaj nego 100% da bude u tome. Ali hvala Allahu, dakle, džemat, zajedništvo, prije svega među nama koji predvodimo, a samim tim poslije i među one koje predvodimo, je pomoglo da dođemo do tih rezultata, ovih sada koji jesu, koji su opet plod svega toga, jer da se je tada prekrenulo, da je tada otišlo, u što ne smijem ni da pomislim, Allah zna šta bi i kako bi i dokle bi ovaj došlo. Ali nada sve, imali smo onoga koji je sve nas u tome predvodio, u kojeg smo svi mi potpuno i puno povjerenje imali u njegovo znanje, u njegovu volju, u njegovu snagu, u njegovu mogućnost te pronicljivosti da određene stvari vidi mnogo prije nego li većina od nas. I savjetovanje je bilo to što je bilo svakodnevno, što je zasigurno u mnogim situacijama se pokazalo kao ono što je najhajirnije. Ja ću samo kazati, zahvaliti se gospodaru Allahu Dželešanu, te me je pomogao mene kao mene, da budem onda gdje treba da budem. Da je Allah pomogao da mi je i porodica u tome bila i da je familija ona uža, da kažem, pa i šira bila u tome, i to je svima nama od velike pomoći. A hvala Allahu i kolege koji smo, eto, oni su tako i kroz to uvažavanje, poštovanje dali da ja malo, eto, budem ispred, ali mi smo bili zajedno. I Allah nas je počastio time da u Tutinu, gdje je SDA ta bila neprikosnovena, gdje da zadržimo onu zgradu vakufsku, da zadržimo centralnu džamiju i još dvije džamije pored, koje su tada bile jedine. I to je, dakle, nešto što je unatoč svim tim nekakvim događanjima koja su se događala i sve to pomoglo da dođemo, eto sad, da otvorimo medresu, iako smo upravo još daleko prije krenuli tim putem da inša Allah, radimo tu zgradu medrese, ali se je dogodilo što se je dogodilo. I zato, dakle, hvala je Allahu, nekad razmišljam da Allah dao da je to drugačije, možda bi to bilo više, Allah zna, možda i ne bi. Pitanje je sad kako, ali znam jedno, kaže kad vjetar duva, čovjek drži tu kapu da mu je ne ponese, što jače on je i bolje drži. I ovo su bili razni vjetrovi, valjalo se držati i održati u svemu tome. I ja mu bareklišem svima što smo, eto, Allahu hvala što nas je Allah počastio time što smo se održali u svom ovom vaktu, unatoč svim kušnjama i iskušenjima. I da je Allah dao i dunjalučke rezultate i plodove toga svega da svi uživamo. I jarabi da nam Allah pomogne da ne ostane na ovome, da se inša Allah ovo sve unaprijedi. A ako dade Allah vijeka i zdravlja, doći će neka situacija da će se verovatno i razgovarati o tome svemu. I ti razgovori, meni to teško nekako pada jer znam dobro da jedan od tih koji je tamo, kada su bili temelji, kada je onaj utovarivač išao, kad je komandovao onome vozaču, kaže gazi, da gazi nas sa utovarivačem. I sad trebam ja sa tim da, ali ima ono zbog čega hoću i da prihvatim kad kaže onaj koji je ispred mene, da to bude, ali da se, hvala Allahu, ima da je sve na umu, da se to, dakle, materializuje, ova naša borba, ovo naše, dakle, da kažem, ova naša i patnja sve ove godine, i da inša Allah to bude od hajra i za hajr svi u nas. Ja rabi da Allah u kabuli, halalite, možda malo i više kaza i više govori, ali eto tako, ono, hvala. Hvala i naše Fahrudin efendi.
koliko god da je dugo govorio, ne bi nam dosadio, a jer je i zaslužio, obzirom da sve ono što je on sa ekipom imama i svojih džematlija i svojom porodicom u Tutinu, u interesu ove naše zajednice, odnosno prije svega Božije vjere, uradio. Samo bi jednu stvar, a tiče se pomenutog skupa u Sjenici, Tutinu, zapravo u gradovima Sandžaka, prije toga i Pazaru. Dakle, taj skup je bio pod nazivom Hidžret Sandžak jedinstvo. I kada smo iz Sjenice trebali poći ka Tutinu, došle su dojave da je postavljena bomba. A sve sa ciljem da bi se taj skup, naravno u Tutinu, da bi se taj skup u Tutinu na neki način odložio, odnosno spriječio, da se ne bi održao, jer je to zasigurno najveći skup u istoriji trga u Tutinu. A koji je i potvrdio da muslimani, bošnjaci, građani Tutina bez ikakve dileme daju podršku ovoj islamskoj zajednici. Zašto sam kazao da je epicentar u Tutinu? Zato što je, kazao sam, tamo sve kuhano i skuhano i zato što još uvijek vlast u Tutinu obnašaju oni koji su sve ovo zakuhali. Zahvaljujem Pahrudin efendiji na riječima i svim imamima koji su sa njim na odlučnosti. A sada privodimo kraju ovu našu večerašnju, ovaj naš večerašnji skup i ovu večer. Najavit ću čovjeka koji je od dolaska rahmeti muftije u Sandžak, zapravo izbora na mjesto predsjednika Mešihata 30. oktobra 1993. godine bio uz njega, bio njegov saradnik, obnašao razne funkcije, zapravo sve one najvažnije, od direktora medrese nakon obnavljanja njenog rada 1994. godine, zapravo povraćaja njenog naziva Gazi Isa Beg medresa, jer je prethodno 90. kada je krenulo 17. septembra ovo odjeljenje bilo iskureno odjeljenje Alaudin medrese, na čijem čelu je bio koordinator profesor Šemso Šaćirović, a onda isto tako sa osnivanjem Islamske pedagoške akademije i Fakulteta za islamske studije i dekan isto imenog fakulteta, a po osnivanju Internacionalnog univerziteta i nekoliko godina također u dva mandata obnašao dužnost rektora ovog univerziteta, prvog na ovim našim prostorima. Također, muftija Dudić je neko koji je bio izbor i prijedlog i izbor rahmetli muftije Muamer efendije Zukorlića prilikom njegovog povlačenja sa čelne pozicije predsjednika Mešihata da bude njegov nasljednik, odnosno predsjednik Mešihata islamske zajednice u Srbiji. Muftija Bulj. Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahi rabbil alemin. Vassalatu wassalamu ala rasulina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana teqabbel minna, inneke ente semiul alim. Allahumme barik lena fi jam'ina hada ve fi amelina hada. Allahumme ansuril islame vel muslimine fi hada al beled. Allahumme ansurna ala al qawmil kafirin. Allahumme ansurna ala al qawmil fasiqin. Allahumme ansurna ala al qawmil murtaddin. Amin ya rabbel alemin. Poštovana braću i sestre, cijenjeni prisutni, salamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuhu. Tako sam se večeras lijepo osjećao slušajući naše izlagače. Njihov emotivan nastup i srčanost, iskrenost i prisustvo tragova
onoga kroz šta je prošao naš musliman. Čvrsto vjerujem da njihovi izrazi lica i njihova iskrenost i srčanost su predstavljali svakog našeg čovjeka, našeg muslimana i muslimanke koji su danonoćno učili dove, čak i u nemogućnosti da budu dio pobjedničke ekipe, mnoge naše nane, majke, pored kuće su, kod kuće u svojim sobama, su dove činile. I to je bilo prisutno u vazduhu, i to smo osjećali u svakodnevnoj našoj borbi. Rahmet mu duši, Allah mu najljepše mjesto u džennetu dao, rekao je, ako vjernicima bude trebala islamska zajednica, oni će očuvat. Kao da smo mu posmatrali izraz lica, pa bismo se na osnovu toga i mi ophodili i kuražili. Zapravo, mi smo čuli samo dio dešavanja ovdje u ovim nekim mjestima. Ništa bolje i lakše nije bilo ni u Novom Sadu. Naša braća su večeras iz džemata iz Vojvodine, koji su na svoj način vodili bitku i slijedili instrukcije svoje zajednice. U jednom dijelu je čak i njima bilo teže. Sve se sjatilo bilo i kuso i repato, jer su bili presudili islamskoj zajednici na čijem čelu je bio rahmetli muftija. Zaboravili su da mi imamo kuranske upute. In tansurkumullaha fala galiba lakum wa in yakhdhulkum faman dhal ladhi yansurukum min ba'di wa ala allahi falyatawakkalul mu'minun. Ako vas Allah pomogne, pa ko je taj ko vama može naneti štetu, poručuje Allah u Kur'anu. A ako vas on ostavi bez svoje podrške, pa ko je taj ko će vama pomoći? A na Allaha se oslanjaju vjernici. I tad, i sad, i za navijek neka znaju, imamo najjači oslonac. Nismo se nadali, bili smo zatečeni. Nismo mogli da vjerujemo da taka sorta može postojati i da baš tako neko se nisko može spustiti. Ali to je realnost, da kroz život na dunjaluku mora svako pokazati svoje lice. I praktični i oni drugi. Za nas su svi vjernici. Išao u džamiju, ne išao, osim onaj ko se javno odrekne i kaže ja nisam musliman. Dakle, nešto što je najvrijednije kod čovjeka, to jeste vjera, dirnuto je u nju i zato su se probudili svi iskreni koji su imali iskrenosti, imali kod sebe. Ono kroz što je naš narod prošao, zato ne govorimo o pojedincima, naš narod,
ne ponovilo se nikada nikome. A vidiš te, braću i sestre, šta Allah poručuje. Wa ta'lamuna kama ya'lamun wa tarjuna min Allahi ma la yarjun. I vi osjećate bol i patnju, a i oni osjećaju bol i patnju. Koja je razlika? Veterđune min Allah mala jerđun. A vi se nadate Allahovoj nagradi. Mala jerđun. Nikakve dileme nije među nama postojala. Da li smo u pravu ili nismo u pravu? Jer smo branili i čuvali ono što je najbitnije kod čovjeka. A to jeste vjera. A zajednica predstavlja vjeru. I zato smo opstali i uspjeli. I evo kada obilježavamo 30 godina od kako je Mešihat osnovan. Oktobar mjesec je mjesec obilježavanja 30-godišnjice postojanja Mešihata. I 30. oktobra, ako Bog da, će ovdje biti jedna akademija gdje ćemo to na skroman način obilježiti. 30 teških godina, iz godine u godinu ulazili u određene poteškoće. I 16. godišnjica od agresije na islamsku zajednicu. Vidite, htjeli smo da podsjetimo imame prvenstveno, i uposlenike na ovaj događaj. Da se nikad ne zaboravi. Drugi obavezno obilježavaju događaje iz njihove prošlosti, ali se pomalo kao ljute kad mi kažemo agresija na islamsku zajednicu. Napadnuta islamska zajednica. Htjeli su da nam oni postave Ahmediju koju oni hoće. I po njihovom meraku. I stalno je nervoza fata kad dođe treći na četvrti, odnosno oktobar mjesec. Govorimo o onima koji su napravili nešto što nikada niko na ovim prostorima nije učinio. E pa neće da može. Iz godine u godinu ćemo, ako Bog da, podsjećati rat Ibreta. Nek se stide oni neki. Ne da se svetimo, ali da generacijama šaljemo poruke da je ovo tvrd orah i da ne mogu ga tek tako slomit. Ne mogu oni izmisliti problema koliko mi imamo snage i koliko možemo izdržati uz pomoć Allaha Dželešanhu. Gdje je danas islamska zajednica? Svi su nam, mnogi su govorili, umro muftija, sve će ovo da ne propadne. Ništa neće propast, sve što je pravio, vjerujte. Zato što rahmeti muftija nije pravio to rad sebe i za sebe. A pokazatelj jesu institucije koje su nastale i koje žive i rade i funkcionišu. Neke malo bolje, neke malo tače, ali idu u stvari. I vidite da idu u stvari. I to je pokazatelj da je on to činio, da institucije iza njega ostanu i da ga nadžive. I zajednica je tamo gdje je bila, da znate. Niti desno, niti lijevo. I mi u zajednici nikada nećemo uraditi nešto, zapamtite, što će biti na štetu islama i muslimana. Peče, boli, teško. A kad je muslimanima bilo lako? A kad je nama sandžaklijama i bosancima i bošnjacima? A ima i Bosne i biće, ako Bog da, i Sandžaka i biće ga, sve dok je vakih muslimana i sve dok je ove uleme. Hoće li biti burureta? Ne bi ona onaj san, da vas podsjećam. Neki kažu da je to bio Husrev Bega. Ali sve što vrijedi, ono i košta.
i zajednica vrlo stabilno korača i iz pobjede u pobjedu ako Bog da. I zapamtite, i u narednom periodu samo stabilnija će biti. Ne bi bio nikome u koži da proba ono što su probali 2007. godine. Nek svako nosi svoj obraz i svoju bruku, a mi svijetlo obraza i podignute glave. I još da znate, braću i sestre, mi od naše uleme i naših vjernika ništa ne krijemo. Probali su 2007. godine neki da nam zađu sa leđa, pa su zloupotrijebili jednu veliku silu poput Turske, jednu ozbiljnu zajednicu poput Dijaneta, i neki iz njihovih redova su dobrano učestvovali u razbijanju ove zajednice. Nisam rekao Turske, nisam rekao Dijaneta, već sam rekao neki zlonamjerni. Nismo se ni tu dali prevariti. Poštujemo tu veliku silu i taj naš bratski narod, ali ovu zajednicu mi uređujemo. I uređivat ćemo je onako kako mislimo da je najbolje za ove prostore. Nedavno su nam iz kabineta predsjednika Erdogana poslali jednu ekipu da razgovara sa nama. I danas smo na sjednici Mešihata, podnio sam izveštaj o tim razgovorima, tražili su šta da činimo. Mi smo rekli da mi ne bježimo od mogućnosti da se vrate ljudi tamo gdje im je bilo mjesto. Iako iskren da budem, tako su nam lijepo počistili dvorišta, da se tako lijepo osjećamo, vjerujte, ne znam kako bi bilo ako budemo morali, ali nikad ne reci nikad, da neke trebaš ponovo vratiti i da imaš povjerenje u njih. Povjerenje se, kad se izgubi, teško ga je vratiti. Teško ga je povratiti, draga braćo. I vrlo smo lijepe razgovore imali i oni su od nas tražili da mi napišemo šta je to što hoćemo. Mi smo vrlo kulturno, prvo se mi dogovorili, usaglasili sa zajednicom u cjelini i sa vrhovnim našim poglavarom i napisali da bi se izišlo iz ove bruke u koju su oni upali, ovo je potrebno riješiti. Predali im, poselamili predsjednika Turske, zaželili mu puno uspjeha, oni se nama zahvalili i evo sad očekujemo da vidimo šta će reći. Rekli smo do duše, znate, tu sam isto istakao, ono kod nas nekad kad bi se prosile dobre djevojke, a onda oni mahanišu i onda uzmu da presijecaju. Pa kaže lanac od 2 metra, pa 20 petolirki, pa 20 čilima, pa redom, i ovi sve hoće to. Onda oni kažu, slušaj, nešto žene u hodnik tamo pričaju, moram još njih da pitamo. Morat ćemo ove neke naše džematlije koje smo zaboravili i njih da pitamo imaju li oni neku zamjerku i trebali još nešto. Ali da znate, dakle, mi dostojanstveno hoćemo da razgovaramo. Pitanje je u ime koga oni pregovaraju. Jesu li oni ta strana ili muslihuni? I mi znamo šta su muslihuni i kakva je uloga muslihuna. Ova zajednica ima svoja normativna akta i po tim normativnim aktima ona će raditi. Isključivo po tim normativnim aktima. I nemoj da mislite da će jednu jotu popustiti niti uraditi nešto što je na štetu islamske zajednice i muslimana. Kogod da je u pitanju. Nismo injađije i nećemo iz injata ništa zapamtiti. Nismo ni trikadžije, da kažemo, jedva čekamo, hoćemo, samo hajte da sednemo. Imaju braću i sestre pravila kod muslihuna, imaju pravila. Mi imamo naša normativna akta i da znate da smo mi danas na Mešihatu vrlo značajne odluke imali,
Raspisali smo izbore za predsjednika Mešihata 9. decembra. Zajednica će odlučivat shodno normativnim aktima i naši muslimani ko će biti poglavar, odnosno predsjednik Mešihata. Niko drugi. Svakako želim da čestitam današnjem novoimenovanom vršiocu dužnosti dekana doktoru Enveru Omeroviću na fakultetu, glavnom imamu u Novom Pazaru Dženanu Kamešničaninu. I jedno veliko zahvalnost stvoritelju Allahu Dželešanuhu koji nas je okupio večeras ovdje. Odlučili smo se da simbolično krenemo od ove godine i da zahvalimo jednom broju ljudi koji će biti predstavnici svih onih koji su bili sa njima u safu, u odbrani islamske zajednice. Svjesni da će mnogi onako ili ovako tumačiti. Bog nam je svedok da želimo samo kroz njih da pošaljemo poruku zahvalnosti, ne zaboravljajući hiljade i hiljade naših ljudi koji su skapavali, izgarali i borili se za odbranu zajednice. Imami, oni tu svoju radost nek podijele sa imamima odakle dolaze. Civili sa svim civilima. A Allah da nagradi svakoga onoga koji trun i znoju, prašku znoji, prolio u odbranu dostojanstva islamske zajednice. Allaha molim da se smiluje svim našim merhumima, na čelu sa rahmeti muftijom. Dosta je naših ljudi umrlo, vakifa i boraca za odbranu islama. Braću i sestre, Allah vas nagradio, sačuvao vas i vaše porodice. Budite dostojanstveni i ponosni, uspravni i ispravni. Čuvajte svoj obraz i svoju vjeru. Čuvajte se krupnih riječi. Mi smo braća i samo možemo opstati ako se jedni na druge budemo slanjali. Neka je Mubarek Olsun. Kako bi podijelio priznanja i nagrade onima koje ćemo pročitati. Naravno, sve ovo o čemu govorimo, a tiče se odbrane islamske zajednice, svakako da obuhvata cjelokupni period od 2007. do ovih današnjih dana, uključujući također i onaj period 2010. do 2012. period inicijative, koja je trebala da na neki način prevari sve nas da je prihvatimo, a zapravo završi ono što je započeto od 2007. Pokazatelj da smo potpuno shvatili pokvarenost plana jeste činjenica da danas projekat započet 2007. zapravo nose i naslijedili su nosioci inicijative iz 2011. i 2012. i kao što su ovi prije njih propali, bit će propali i poniženi i ovi današnji. Kao što reče muftija, brojni su među onima koji su dali doprinos. Ja sam želio da danas spomenemo i neke od merhuma, ali opet se plašim da ne izostavimo neke druge i desetine su oni koje su mi naši glavni imami sa terena dostavljali. Krenut ćemo od Novog Pazara i prvo priznanje ide u ruke supruge rahmeti Rama Bećirovića, našeg bajraktara koji je rame uz rame sa svima nama i muftijom hodio braneći zajednicu sve do svoje smrti. Drugo priznanje dodjeljujemo Davutović Hasanu, koji je tu također će dobiti i Nevrat Šaćirović, također čovjek koji je
zajedno sa našim Hasanom danonoćno bio na raspolaganju rahmetli muftiji, a i čitavoj zajednici. Također, priznanje će dobiti još jedan od naših bajraktara iz reda civila, a to je Mustafa Tatarević. Ulema iz Tutina je mogla biti hrabra i imala je snage jer je pred sobom imala Faruddin Efendiju Ćosovića i zato će priznanje ulemi ići zapravo njemu u njihovo ime. Od naših džematlija, hadžija, aktivista koji su također podržavali i bili na raspolaganju islamskoj zajednici iz Tutina i dali doprinos, ali isto tako imali značajne povrede, odnosno pretrpjeli značajne rane, jeste i Halil Dudić, koji će također dobiti priznanje. Pored našeg Halila, također rame uz rame sa tutinskom ulemom bio je i naš hadžija Sefo Pramenković, pa ga pozivam da primi priznanje. Novog Pazara, ne mogu da ne spomenem ovom prilikom i naše merhume iz Tutina koji su bili na raspolaganju u Lemi, podržavali ih odbrani zajednice, a to su naši rahmeti Abdula Fejzović, rahmeti Ismet Predević, rahmeti Hajru Gusinac, rahmeti Osman Košuta, rahmeti Adem Jačić Dudić, kao i mnogi drugi. Molim Allaha Dželešanu da se svima njima smiluje. Ulema iz Sjenice također je značajno i u presudnoj mjeri pomogla očuvanju zajednice i jedinstva na tom prostoru, posebno na prostoru Peštera, i zato će priznanje ulemi ići u ruke Tešrif Efendije Šačića. Ulema Sjenice je mogla biti hrabra zato što je u svim pohodima u odbrani i osvajanju kota koje su bile ugrožene bio naš brat Fadil Nikšić i pozivam ga da primi priznanje. Od imama rahmetlija koji su također u Sjenici pokazali svoju neizmjernu hrabrost i nepostojanje kompromisa u odbrani imovine islamske zajednice jeste rahmetli Murat Efendija Zornić, pa će priznanje primiti neko od njegove porodice, njegov fund, Mujo Efendija. Svakako da se ovom prilikom želim sjetiti i drugih merhuma koji su podržavali i učestvovali u odbrani islamske zajednice i Merlisa Sjenica, među njima na prvom mjestu našeg profesora islamskog fakulteta rahmeti dr. Mehmet Efendija Nešića, našeg efendije iz Duge Poljane rahmeti Šerif Efendije Šačića, rahmeti Zahira Hadžije Zahirovića koji je branio i Sjenicu i Novi Pazar, a svakako na kraju i rahmet Edina Hamidovića. Iz Prijepolja priznanje ulemi ide glavnom imamu
Tarek Efendi Durakoviću. Osoba koja je ulemu branila, ali ne samo na ulici, džamijama, već i na sudu, pred nadležnim organima je bio naš prijatelj, brat, advokat Sabahudin Hajdarević i zato će i njemu otići priznanje u ruku. Također, priznanje ide još jednom našem prijatelju iz Prijepolja, koji je svoje prijateljstvo i iskrenost pokazao u trenucima kada je to bilo najvažnije, kada je to bilo presudno, onog dana i one džume kada je delegacija Mešihata bila spriječena da predvodi džumanski fars, ali i kada je kompletna ekipa imama i delegacije Mešihata privedena, jeste naš prijatelj Bahrije Beganović. Nije tu. To je to. Priznanje ulemi Priboja takođe na čelu sa Harun Efendijom Eminagićem. Ulema Priboja je uživala i dan danas veliku podršku svojih džematlija, a na njihovom čelu Fehim Mehović, kojeg ću pozvati da primi priznanje. Ako može da ne steže mnogo ruku, možete. Nova Varoš od početka 100% u sklopu kao dio islamske zajednice i podrška islamskoj zajednici. Ismet Efendija Bihorac je zaslužan da je tako bilo i tako ostalo. Osim Sandžaka, kao što je kazano, naša zajednica se prostirala i na prostor centralne Srbije i Vojvodine i da je agresija i napadi koji su bili ovdje također bila aktuelna i na tom prostoru. Ulema Vojvodine, nezaobilazna, na čijem čelu je Fadil Efendija Murati, zaslužuje da ovom prilikom primi priznanje, zato ću pozvati Mirza Efendiju Muratija, sina Fadilovog, da primi priznanje. Od onih koji su dali poseban doprinos odbrani imovine islamske zajednice, odnosno mešhida u Novom Sadu, jeste tadašnji predsjednik Mežlisa, Tatari Sami, moj prijatelj i veliki brat, kojeg pozivam da primi priznanje. Ovdje je on lično. Priznanje je svakako i ulemi iz Bujanovca i Preševa, ali je uručeno nakon sjednice Mešihata u Mešihatu, dakle Sever Efendija Bajrami iz Bujanovca i Jahja Efendija Ahmedi iz Preševa. Ja sam smatrao da Rešad Efendija Plojević, koji je bio maltene sam, a nije sam već sa svima, on treba da primi priznanje, jer je ta dva dana sve išlo preko njega, što bi rekli. I zato i on, i Hajru Efendija, i Ramiz Efendija, i Fahrudin Efendija, i Aref Efendija, i svi Enes Efendija u Priboju, i Fadil Efendija u Novom Sadu, i sve druge Efendije, i imami, i muderisi, i uposlanici, i vjernici, su zaslužni. Zato na kraj želim da uručim ja priznanje doktoru Rešadu Efendiji. Mi smo ga, tad smo rekli s muftijom, tamo gdje je teško, šali Rešada Efendiju.
pokazalo se dobrim i uspješnim. Da te Allah dželešanu nagradi sve one koji su pomagali. Ovaj skup ćemo okončati dovom i zato pozivam muftiju sandžačkog hafiza Abdulrahman Efendiju Kujevića da prouči dovu. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu rasulina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma nas'aluke bi esmaike l-husna wa sifatike l-ula, ya qawiyu ya aziz, يا متين يا رب العالمين أن تنصر الإسلام والمسلمين في كل مكان يا رب العالمين اللهم انصر المسلمين في وطننا سنجق وما حولها يا رب العالمين اللهم عز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعدائك أعداء الدين يا قوي عزيز يا رب العالمين اللهم انصرنا القوم الكافرين اللهم انصرنا القوم الظالمين اللهم انصرنا القوم الفاسقين يا رب العالمين اللهم خذ بنواصينا ونواصي الحاضرين للبر والتقى يا رب العالمين اللهم احفظ رجالنا ونساءنا وابناءنا وبناتنا يا رب العالمين اللهم اجعلنا واياهم علما الهدى والتقى والعفاف والغنى يا مقلب القلوب والابصار ثبت قلوبنا على دينك حتى نلقاك يا رب العالمين وانت راض عنا وخذ بنواصينا ونواصي الحاضرين للبر والتقى اللهم ارحم موتنا وموتى المسلمين يا رب العالمين اللهم ارحم الشهداء سنجق يا رب العالمين اللهم ارحم مفتينا معمر رحمة الله عليه اللهم اغفر له وارحمه وعافيه وعف عنه وتقبل منه جهده وعمله وجهاده في سبيلك يا رب العالمين آمين والحمد لله وصلى الله وسلم على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه الفاتحة